Đaci osnovne škole Jovan Popović idu do 15. decembra na vanredni raspust. Od 417, 144 učenika je odsutno sa nastave zbog oboljenja respiratornih organa. U saglasnosti sa preporukama okružnih specijalizovanih zdravstvenih institucija, opštinski štab za suzbijanje i iskorenjivanje zaraznih bolesti, koji stalno prati situaciju na terenu, utvrdio je predlog opštinskom veću da s ciljem prevencije osnovna škola Jovan Popović prekine s radom. Direktor Zoran Živković izveštava o situaciji. Zaključno sa četvrtkom prošle nedelje je situacija bila onako sasvim normalna. U petak je uočen blagi porast broja, tako da je tek posle vikenda došlo do naglog porasta broja obolele dece i ovo je bila po meni možda i nužna mera da bi se i širenje epidemije zaustavilo. Predsjednica štaba, doktorka Grozdana Putnika, daje stručno objašnjenje šta se radi i šta je cilj ovakvih odluka. Nema potrebe za dezinfekcijom učionice, vrlo je važno da prekinemo lanac infekcije. Znači, ono što je važilo za priču osnovne školi Braća Grulović u Beški pre jedno dve nedelje, evo sad se to ponavlja i u osnovnoj školi Jovan Popović u Inđiji. Znači, imamo povećan broj apstinizma dece sa nastave. Od 417 učenika ove škole, 155 je odsutno sa nastave. Od toga je 144 dece se javilo sa nekim simptomima oboljenja slična gripu. Time su se stekli uslovi da se primeni ona epidemiološka mera o kojoj smo i ranije pričali, to je da se sa obustavom nastave u trajanju od 7 dana prekine lanac infekcije. Ja mislim da je ovo očekivano sada povećeno obolevanje jer se očekuje drugi talas epidemije koji će verovatno svoj vrh negde dostići pred kraj decembra meseca. U ostalim osnovnim školama situacija je za sada stabilna, znači nemamo izveštaja epidemiološke službe doma zdravlja da je povećan broj obolelih. Kao i kada se isti problem pojavio u Beščanskoj osnovnoj školi Braća Grulović, opštinsko veće je hitno reagovalo i prihvatilo ovaj predlog. Član Milan Bodiroža zaključuje. Na današnjoj sednici veća je sazvana po hitnom postupku doneta odluka o obustavi vaspitno-obrazovnog rada u osnovnoj školi Jovan Popović u vremenskom periodu od 9. do 15. decembra. S tim znači da bi se obrazovno-vaspitni rad nastavio 16. decembra. Apsolutno ima efekta takav način rada koji smo mi danas učinili, znači u školi Jovan Popović, a pre toga je bilo i u školi Braća Grulović u Beški. Sve preventivne mere se i dalje realizuju u svim osnovnim školama. Epidemiološka služba Doma zdravlja svakodnevno prati stanje na terenu i u saradnji sa višim institucijama na okružnom, pokrajinskom i državnom nivou primenjuje sve potrebne mere na lokalnom nivou.